Za razliku od svojih najodanijih pristalica koje je redovno susreće na svojim predizbornim skupovima, Donald Trump se suočio sa nekolicinom kritičara na nacionalnoj konvenciji Libertarijanske stranke u subotu. Trumpa su izviždali kada je spomenuo člana koji je napisao politički komentator DeRoy Murdoch prije Trumpovog obraćanja u kojem je navodno pozvao članove te stranke da nominiraju Trumpa za predsjednika ali neki od prisutnih su ga odobrili aplauzom kada je Trump naveo neke od svojih prioriteta ako bi birači odobrili njegov povratak u bijelu kuću Što se tiče obrazovanja, smanjit ćemo federalno financiranje za svaku školu koja našoj djeci gura marksističke i komunističke teorije rase i roda. Držat ćemo muškarce dalje od ženskih sportova i neću dati ni jedan dolar ni jednoj školi koja ima mandat vakcinacije ili nošenja maski, rekao je Trump. Sa druge strane, predsjednik Biden se u subotu obratio drugačijoj publici, diplomcima Američke vojne akademije u West Pointu u Njujorku. Nikada u istoriji nije bilo vremena kada smo tražili od naše vojske da uradi toliko različitih stvari na toliko različitih mjesta širom svijeta i sve u isto vrijeme, rekao je Biden. Naglašavajući da će američki vojnici biti držani dalje od bojnog polja, Biden je naglasio američku podršku u Ukrajini. On je također govorio o ulozi Američke vojske u odbrani Izraela od nedavnih iranskih napada dronovima, te u radu koji se obavlja na omogućavanju dostave humanitarne pomoći u Gazi. On je također pozvao diplomirane kadete da se, kako je rekao, drže vrijednosti koje su naučili u West Pointu. Idejama su potrebni branioci da ih ostvare. To je ono što ste vi, diplomci 2024. Branitelji slobode, za slobodu, šampioni slobode, čuvari američke demokracije, rekao je Biden. Raspored ove sedmice će biti pun za Trumpove advokate koji će sutra iznijeti svoje završne riječi pred 12. članom porotom u krivičnom suđenju za isplatu tajnog novca u Njujorku.